U istraživačkoj stanici Petnica na programu su od 16. do 22. marta seminari matematike, sociokulturne antropologije i hemije. Na ovonedeljnim seminarima učestvuje 70 srednjoškolaca iz Srbije i Bosne i Hercegovine. Treći ovogodišnji zimski seminar hemije realizuje se na temu molekuli i veze. Cilj seminara je da se polaznicima kroz seriju predavanja objasne temeljni pojmovi o atomu i njegovoj strukturi, vrstama molekula i hemijskim vezama između njih i hemijskim reakcijama. Polaznici će slušati predavanja od strukture atoma i periodnog sistema preko neorganskih i organskih molekula i veza do uslova potrebnih za odvijanje hemijskih reakcija i kinetike hemijskih reakcija. Cilj seminara sociokulturne antropologije je upoznavanje polaznika sa osnovama ove naučne discipline. Planirana su različita teorijska predavanja, na primjer etnologija, antropologija, etnografija. Antropologija kao kritika kulture, nacije i nacionalizam, sport i nacionalni identitet, književnost kao antropološki izvor, exit i turbo folk. Zimski seminar matematike osmišljen je tako da polaznike provede kroz nekoliko oblasti matematike i informatike. Predavači i stručni saradnici na seminaru su sa Prirodno-matematičkih fakulteta iz Beograda, Novog Sada i Niša i Fakulteta tehničkih nauka iz Novog Sada.